Novi LTP standardi testiranja emisije gasova i potrošnje oborili su prod u Evropi, te doneli velike promene u trci najpopularnijih modela na starom kontinentu. VLTP je posebno pogodio Volkswagen grupaciju, pa je tako višegodišnji suvereni vladar Golf svrgnut sa trona, bar u septembru. Šta više, Golf prošlog meseca nije bio ni među 10 najprodavanijih modela sa 14.968 jedinica i padom prodaje 71%. Pao je na tek 13. mesto. Prodavani je čak i znatno skuplji BMW serije 1, potom Škoda Octavia, Peugeot 3008, manji brat Polo, Fiat 500, Citroen C3 i Mercedes A-klas. Prvih pet mesta drže automobili B segmenta, Peugeot 208, Toyota Yaris, Renault Clio, Ford Fiesta i najprodavaniji model meseca Opel Corsa. Opel je kao brend zabeležio najbolji rezultat, našao se ispred Forda, BMW-a, Mercedesa i Volkswagena koji je tek peti. Nemački premium gigant BMW nedavno je predstavio novu seriju 3, a u martu 2019. na tržište će izbaciti hibridnu verziju koja će samo na struju moći da pređe 60 km. Španski Hispano Suiza se vraća na scenu i to električnim sportskim automobilom koji će premijeru imati sledeće godine. Bivši direktor Audija Rupert Stedler je pušten iz pritvora posle hapšenja u junu u vezi sa lažiranjem rezultata testova emisija štetnih gasova iz dizelskih motora. Predstavljen pre nekoliko meseci, potpuno novi BMW X5 je sada dobio i kompletan M-Performance tretman. Proizvodnja poslednje generacije Citroena C5 je prestala još prošle godine, dok će njegov naslednik biti spreman za 2020. godinu. Svi smo mi radosnali, hrabri, nezaustavljivi i u život polazimo na sve četiri, ali svi odrastamo i menjamo se, kreiramo novi stil. Tehnološki smo napredniji, ali i dalje tražimo oslonac na sve četiri. Duboko u sebi. Stigao je novi Jeep Renegade. Astra 7. Najbrža isporuka i najniža kamata. Opel. Budućnost pripada svima. Zaštite automobila, Šapa sistem, potpuno neupadljiv, montira se na letvu volana, koristi okretom ključa, jednom postavljen, više se ne skida, Šapa sistem, originalni proizvod firme Joker. Stone Cold Classic. Za kreativne, za motivisane. Za slobodne duhom, za avanturiste, za ono što vas pokreće. Simply clever. Zima je pred vratima i toga su svesni u Toyoti, pa su spremili specijalne pogodnosti i dodatnu opremu u periodu do 31. januara sledeće godine. A vlasnici Toyotinih modela će moći i da obave zimski pregled ispravnosti svog ljubimca. Toyota tradicionalno i ove sezone spremila je servisnu, specijalnu servisnu kampanju, servisnu akciju. Zima je pred vratima. Šta to znači za naše klijente? Specijalni uslovi pregleda vozila, provera tečnosti, metlica brisača, ali pored toga specijalno kreirani paketi dodatne opreme. Sve ono što će pomoći da vaše vozilo u toku zimskih uslova ima ono sve što vam treba, znači gumene patosnice, gumene patosnice GPK, možda neki nosači za skije, nešto oprema tog tipa i naravno specijalni uslovi, specijalni popust za tu dodatnu opremu.
Pored dodatne opreme, specijalni uslovi postoje i za stilske detalje iz Toyotinog butika koji se odnose na zimu, poput torbi ili zimskih jakni. Vlasnici nove generacije popularnog Nissanovog električnog modela Leaf moći će da profitiraju od električne energije. Zahvaljujući protokolu Vehicle to Grid, vlasnici Leafa će moći da pune automobil noću po jeftinoj tarifi električne energije, a preko dana, kada su potražnje i cena veći, da je vrate u mrežu. Ovu tehnologiju će prvo dobiti vlasnici Leafa u Nemačkoj, pre svega flotni korisnici Nissanovih vozila sa više od 60 električnih automobila u svojoj floti, ali se očekuje da pristup kasnije dobiju i mali korisnici. U zavisnosti od potreba za automobilom, vlasnici Leafa će u teoriji moći da se voze skoro besplatno, jer bi otkupna cena električne energije trebalo da pokrije razliku između potrošene i prodate struje. U prostorijama javnog preduzeća Putevi Srbije 1. novembra je održana konferencija za medije povodom početka rada zimske službe. Planom zimskog održavanja putne mreže Republike Srbije predviđeni su posebni radovi, aktivnosti i mere neophodni za obezbeđenje prohodnosti i bezbednosti saobraćaja na putevima u zimskom periodu. Plan zimskog održavanja državnih puteva prvog i drugog reda se sprovodi od 1. novembra do 1. aprila 2019. godine. Prema planu zimske službe za 2018-2019. Raspoloživo je 734 putarskih vozila i kamiona, 335 mašina, 911 radnika putara, 188 tehničara, 334 mašinista i 736 vozača u jednoj smeni. Angažovanost mehanizacije može biti i veća u slučajevima pojave elementarnih nepogoda i stepena njihove jačine. Ja negde očekujem da će opet negde druga polovina januara i prva polovina februara biti malo ovako snežna i mi ćemo tu intervenisati. Sad, za sad, ceo novembar je po nekim prognozama koje ja pratim, ali moji saradnici, biće neobičajno viša temperatura i bez nekih padavina i bez nekih intervencija. Tako da ćemo imati prilike da završimo ove započete radove koje smo imali, a još uvijek nismo završili. Obezbeđena količina soli sa rezervama iznosi ukupno 71.829,82 tone, a količina hladne asfaltne mase za sanaciju udarnih rupa iznosi 1585 tona. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na sve korisnike puteva i učesnike u saobraćaju da se pridržavaju propisa i uključuju u saobraćaj sa opremom za kretanje u zimskim uslovima, pogotovo na kritičnim deonicama, da poštuju ograničenja brzine, povećaju brigu o drugima i pokažu neophodnu solidarnost na putu. Predstavljanje novog modela Fiat 500 Collezione, specijalne serije Fiata inspirisane jesenjim tonovima sa novim i neočekivanim kombinacijama boja i materijala, održano je u Milanu. Dizajniran od strane Centro Stile Fiat, novi 500 Collezione nasleđuje specijalnu seriju osmišljenu za proleće, prateći modne sezone sa novom inspiracijom. Dostupan je u hatchback verziji sa staklenim krovom u standardnoj varijanti, kao i kabriolet verziji sa mekim sivim krovom i sa ponosom nosi jedinstvene originalne boje, kao što je Brunello u dve nijanse sa kontrastom boja Opera Maroon i Cara Grey. I interijer i eksterijer su ukrašeni detaljima boje bakra od instrument table preko ukrasnih linija do aluminijumskih felni od 16 inča i ekskluzivnih sadržaja izvrsnog interijera sa pinstripe tkaninom. A kao završni detalj elegancije ovog automobila, tu je hromirani logo Collezione, ispisan kurzivom na poklopcu prtljažnika. Volkswagen je predstavio novog četvrtog člana svoje SUV porodice, maleni crossover T-Cross. T-Cross je 4,11 metara dugačak i baziran je na MQB platformi koju deli sa modelima poput Volkswagena Polo, Audija A1, Seata Ibice i Seata Arona. U suštini predstavlja umanjenu verziju kompaktnog crossovera iz Golf klase T-Roc. T-Cross u početnoj verziji dolazi sa jednolitarskim turbobenzinskim trocilindrašem od 95 ili 115 konjskih snaga. Osim njega u ponudi je 1,6 litarski četvorocilindarski turbo dizel sa 95 konja,
a ubrzo će biti dostupan i novi 1,5 litarski TSI, četvorocilindarski turbo-benzinski agregat sa 150 konjskih snaga. Osnovni paket opreme donosi sistem za upozorenje za napuštanje trake, kontrolu mrtvog ugla, te sistem protiv sudara sa detekcijom pešaka. Na vrhu ponude su LED farovi, kožna obloga volana, ambijentalno osvjetljenje, sportska prednja sedišta, automatska klima i 17-inčne felne. Novi model BMW serije 8 ovog puta u Cabrio izdanju imaće premijeru na sajmu automobila u Los Angelesu. U Srbiji je za prvih 9 meseci ove godine uvezeno i registrovano 104.512 polovnih automobila, dok je istovremeno prodato 23.327 novih vozila. Proizvođač električnih automobila Tesla Motors prijavio je profit od $311 miliona u trećem kvartalu, što je tek treći put da kompanija od svog postojanja nije u minusu. Volkswagen će imati premijeru na predstojećem Sao Paulo Motor Show i to u vidu novog koncept vozila. Nedavno predstavljena redizajnirana verzija Mazda 6 osvojila je maksimalnih 5 zvezdica na najnovijem Euro NCAP testovima bezbednosti. Opel je unapredio svoj podkompaktni crossover Crossland X četvorocilindarskim turbo-dizel motorom zapremljen 1,5 litara i snage 120 konja. Novi dizelaš raspolaže sa maksimalnim obrtnim momentom od 300 Nm, koji je dostupan pri 1750 obrtaja u minutu, kažu u nemačkom proizvođaču. Ovaj motor standardno je uporen sa šestobrzinskim automatskim menjačem. Inače, u pitanju je pogonska jedinica koja je razvila PSA grupacija i koja je ranije ove godine već uvrštena u ponudu SUV modela Opel Grandland X. Fabrika navodi da novi dizelaš u modelu Crossland X uz pomoć start-stop sistema prosečno troši 4 litra dizela na 100 km, ali mereno prema starom NEDC standardu, dok je prosečna emisija ugljen dioksida 104 do 105 grama po kilometru. Ovaj agregat u ponudi menja dizelaša zapremljen 1,6 litara i ispunjava Euro 6 D-Temp normu. Nemački gigant Volkswagen predviđa da će do 2025. godine polovinu prodaja na svetskom tržištu činiti SUV modeli. SUV klasa je posljednjih godina doživjela eksplozivan rast prodaje, pa je tako u septembru ove godine činila upravo 50% tržišta novih automobila u Evropi. To je bilo i očekivano s obzirom da je u posljednjih godinu dana skoro svaki svetski proizvođač predstavio bar jedan svoj crossover. Čak i oni koji tradicionalno nisu pravili terenska vozila poput Lamborghinija, Rolls-Royce-a, Bentley-a, a o standardnim brendovima nije ni potrebno naglašavati. Kako bi ispunio zahteve koje diktira SUV tržište, Volkswagen planira da do sredine sledeće decenije u prodaji ima više od 30 SUV i crossover modela, a u centru pažnje su Severna i Južna Amerika te Kina. Odnos snaga na tržištu najbolje pokazuju upravo septembarski rezultati gde je dugogodišnji gospodar prodaja Golf ispao iz top 10, dok je najbolji predstavnik Volkswagena upravo jedan SUV, Touareg. Ford je početak prodaja novog Focusa u našoj zemlji obeležio događajem za klijente i novinare na stazi Navaka, gde su svi zainteresovani imali prilike da se upoznaju sa novitetima koje donosi novi Ford Focus. Pored Focusa, na stazi smo isprobali i novu Fiestu, kao i modele Mondeo i C-Max. Pozitivno mišljenje o novom Focusu koje nosimo još sa prvih testiranja u Francuskoj tokom ovog leta samo smo potvrdili na stazi, gde se četvrta generacija ovog modela pokazala kao izuzetno agilna. Na samom početku prodaje dostupno je više ponuda po akcijskim cenama. Ford Focus počinje sa premijernom cenom od 15.990, dok za dva paketa opreme imamo premijernu ponudu sa specijalnim cenom, to je Trend Edition od 16.990 i ST-Line od 19.990 €. Kada je reč o benzinskoj ponudi Focusa, na raspolaganju je 1.0 EcoBoost u varijantama sa 85, 100 i 125, kao i 1.5-litarski EcoBoost u verzijama sa 150 i 182 konja. Što se tiče dizelaša, u ponudi agregat zapremljen 1,5 litara sa 85 i 120 konja,
kao i jači dvolitarski koji razvija 150 konjskih snaga. Britanski McLaren predstavio je novi superautomobil duhovnog nasljednika legendarnog F1 koji je dobio naziv Speedtail. Speedtail je McLarenov odgovor na Bugatti Chiron, ali za razliku od Bugattija koji se oslanja na sirovu snagu, McLaren koristi aerodinamiku za povećanje performansi. McLaren nije otkrio koji je tačno motor zadužen za pogon, ali se pretpostavlja da je u pitanju hibrid četvorolitarskog V8 iz Sene i elektromotor iz P1 koji zajedno proizvode 1050 konjskih snaga. Speedtail iz mesta do 300 km na čas stiže za 12,8 sekundi, čak 2,7 sekundi brže od P1, dok mu je maksimalna brzina 402 km na čas. Dok prednji deo automobila posjeduje karakteristike najnovije generacije McLarenovih modela, izgled kabine i izduženi zadnji kraj čine ovaj model specifičan. U kokpitu očekivano dominira digitalna komandna tabla sa čak 5 ekrana, od kojih su dva bočna rezervisana za prikaz slike sa kamera koje menjaju ogledala u retrovizorima. McLaren će napraviti samo 106 primjeraka Speedtaila, isporuka počinje 2020. a cena svake jedinice je 1,97 miliona evra. Specijalnom serijom F-Type Checkered Flag Limited Edition u coupe i cabrio verzijama, Jaguar obeležava 70 godina svojih sportskih automobila, od predstavljanja modela XK120. F-Type Checkered Flag Limited Edition između ostalog dobio logo karirane zastave, sportska sedišta sa Windsor kožom, logo serije utisnut na naslonima za glavu, sportski volan sa crvenim markerom na 12 sati, i Touch Pro infotainment sistem uz Apple CarPlay i Android Auto. Automobil je dostupan u Caldera Red Fuji White ili Carpathian Grey Boy sa kontrastnim crnim kromom i 20-inčnim Gloss Black točkovima. U ponudi su dvolitarski četvorocilindrični motor sa 300 konja kao i trolitarski V6 u verzijama sa 340 i 380 konjskih snaga, u kombinaciji sa osmostepenim quick shift menjačem. U zavisnosti od verzije, dostupni su zadnji ili pogon na sva četiri točka. Južnokorejski proizvođač Kia na SEMA izložbi predstavlja posebno tunirane verzije modela Stinger i K900. I nemački ABT Sportsline je prisutan na SEMA sajmu tunera u Las Vegasu, gde izlaže i modifikovanu verziju Audijevog modela SQ5, napravljenog u saradnji sa firmom Vossen Wheels. Honda takođe izlaže na sajmu tunera i to u studiju avanturističkog offroad vozila sa nazivom Rugged Open Air Vehicle Concept. Nissan je u Las Vegasu predstavio više zanimljivih vozila, među njima i ovaj modifikovani 370Z. Kako bi obeležio 50. godišnjicu originalnog trkačkog Copo Chevrolet Camara, General Motors je predstavio električni e-Copo Chevrolet Camaro koncept. Glas servis, prodaja, reparacija i profesionalna ugradnja autostakala za sve tipove vozila. Poštujte zakon, ne vozite sa polomljenim staklom. See the horizon as a starting point. Use each obstacle to gain momentum. Continue where all others stop. New Peugeot SUV range. Never have SUVs gone so far. Yes! Upoznajte novu Ford Kugu. Da li ste dovoljno odvažni za novu Kugu? Razmisli.
misli. Reaguj. Promeni. Oseti. Odaberi. Toyota CHR Hybrid. Odaberi sada. Cupra je zvanično odvojena od Seata kao sportska marka, kao što je i najavljivano poslednjih godinu dana. A Ateca je prvi model koji se našao u njihovoj ponudi. Srce ovog automobila je četvorocilindarski dvolitarski TSI turbobenzinac koji maksimalnu snagu dostiže između 5300 i 6500 obrtaja u minutu, a najveći obrtni moment od 400 Nm dostupan je u opsegu od 2 do 5200 obrtaja u minutu. Motor je povezan sa sedmostepenim DSG menjačem, a snaga se prenosi na sva četiri točka putem 4Drive sistema. Menjač 4Drive sistem i adaptivno ogibljenje imaju čak 6 modova koje vozač može da odabere. Normal, Sport, Individual, Snow, Offroad i naravno Cupra. Cupra Ateca iz mesta do stotke ubrzava za samo 5,2 sekundi, dok je maksimalna brzina 247 km na čas. Prodaja uskoro počinje u 277 odabranih Seatovih prodajnih mesta u Evropi, gde će potencijalni kupci moći da vide i isprobaju novi SUV sa čak 300 konjskih snaga. Sajam tuniranih automobila SEMA u Las Vegasu, pored mnogobrojnih doteranih modela sa stilskim izmenama i unapređenim performansama, donio je jedno interesantno istraživanje koje se tiče navika mladih vozača. Iako je u automobilskoj industriji ustaljeno mišljenje da milenijalce uglavnom ne zanimaju automobili i da jedinu svrhu u njima vide u transportu od tačke A do tačke B, najnovije istraživanje Asocijacije tržišta posebne opreme tvrdi drugačije. Naime, oni su došli do rezultata koji pokazuju da čak trećina vlasnika vozila starosti od 16 do 24 godine ulaže u neki vid sređivanja svog automobila. Istraživanje tvrdi da su vlasnici ove starosne grupe samo tokom 2017. potrošili čak 6,2 milijardi evra na unapređenje i modifikaciju svojih vozila. Dalje istraživanje pokazuje da će njih čak 58% pre da se odrekne telefona na 7 dana nego svog automobila. Iako je broj mladih punoletnih sa vozačkom dozvolom pao sa 77% iz 1998. na 68% u današnje vreme, mladi vozači su i dalje među najzastupljenijima kada su u pitanju modifikacije vozila. Logično, njihovo ulaganje u unapređenje automobila raste sa godinama, s obzirom da imaju više novca za trošenje. Vrhunac je u 23. godini kada 32% ljudi u ovom starostnom dobu modifikuje svoj automobil, dok ih 82% ima vozačku dozvolu. Najviše njih godišnje potroši od 90 do 435 evra na sređivanje automobila. Oko 68% njih su muškarci, a 32% su žene. Većina vlasnika automobila starosti od 16 do 24 godine ulaže u nove felne i gume, potom spoljašnje modifikacije te hemijska poboljšanja u vidu aditiva ili posebnih ulja. Potom slede sređivanje unutrašnjosti automobila i promene svetlosnih sistema. Ogromna većina onih koji ulažu u modifikacije ističu da to rade jer misle da će im automobil izgledati bolje. Osim toga, smatraju i da će drugi ljudi misliti da je to super, mada 22% njih smatra da drugi verovatno neće biti briga. Internet igra ogromnu ulogu u ovom segmentu autoindustrije, jer 32% vlasnika automobila inspiraciju pronalazi na mreži, a 17% njih konkretno na društvenim mrežama.